U potkrovlju obiteljske kuće, brzim potezima kista, Katarina Vojković dovršava sliku s pogledom na grad Zagreb. Katarina istodobno završava i magisterij na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu, gdje je diplomirala 2012. godine u klasi Daniela Kovača. Umjetnički put ove mlade umjetnice, koja za sobom ima već tri samostalne te više skupnih izložbi i sudjelovanja na kolonijama, započeo je još u osnovnoj školi u Ščitarjevu, nedaleko Zagreba. No to i ne čudi ako kažemo da je odrastala uz majku kiparicu, samouku naivnu umjetnicu Katarinu Parađ-Vojković. Još kao djevojčica radila je u glini dok sam ja radila u drvetu, tako da sam ja nadgledala nju, ona je nadgledala mene, slikala je i radila kipiće, razvijala se je i u to je sve što sam ja radila ušlo u njezinu dušu. Kad je krenula u srednju školu primijenjene umjetnosti, ona je recimo već bila jedna vrlo odrasla umjetnica, iako mlada. Katarinu mlađu majka opisuje kao umjetnicu nemirna duha, na čiji je umjetnički izričaj utjecala sloboda kojoj teži i u kojoj uživa. Za razliku od majke, koja inspiraciju pronalazi u pobožnosti, Katarina istražuje ljudski karakter, patnju i bol koju si ljudi međusobno nanose, a iz čega se razvio i subkulturalni način života i seksualnog poigravanja. Bondić, disciplin sadomazohizam, postaje i tema njenog diplomskog rada. Radila sam jednu seriju Holokaust slika, iz koje sam izdvojila dva lika koji su trebali biti prikazani u skulpturi. I tako sam kroz vrijeme radila te maketice tih skulpturica i na kraju sam ih počela raditi od kostiju. Kosti su dovele k velikim radovima od kostiju, a kosti su me navele na taj BDSM, jer to je na neki način prikazivanje onog životinskog u ljudima, što ja smatram da je taj poriv koji ljudi imaju, koji su u toj cijeloj subkulturi ili kako to već nazvati. Kao kiparica, Katarina Vojković koristi vrlo neobične, ali već korištene materijale, rekli bismo otpad, životinske kosti, drvo, žicu, staro željezo, hrđave čavle, elektronske elemente i starih uređaja i računala. Od njih stvara opsene objekte i pomagala koje odražavaju temu njenog umjetničkog izričaja, te mistična bića poput skeletne balerine, vilenjaka i vila koje lebde po kući ili neobične skulpture psa koji je čuva u njenoj spavačoj sobi. Nasuprot nesputanosti i umjetničkoj slobodi koji je karakterizira u kiparstvu, Katarina Vojković iskazuje puno više mirnoće i preciznosti u detaljima kada govorimo o njenom slikarskom opusu. Pa većinom slikam ulje na platnu ili akril na platnu, a stilovi su portreti, tijela, aktovi, pejzaži, prikazi neke figuracije uglavnom. Slikarska mladenačka nestrpljivost odvela je Katarinu Vojković do slikarske tematske dvojnosti, odnosno različitosti načina iskaza, napisao je u predgovoru kataloga koji prati jednu od njenih samostalnih izložbi likovni kritičar Stanko Špoljarić. Njene pejzaže opisao je kao prostore pomalo mističnog karaktera, najčešće s tjeskobnom atmosferom s pričom različitih razina iščitavanja. Majka Katarina zadovoljna je radovima svoje kćeri, iako je svjesna kako se u umjetnosti još uvijek traži. Volim njezne pejzaže, volim njezne mrtve prirode, volim njezne zime. Znate što mi se sviđa? Onaj njezini precizni stil. Ona je jako precizna, jako sitna i vrlo precizna. Recimo, u njezinim slikama možete naći malo grubosti, ali ćete naći najviše puno lijepih preciznih detalja. Pa ima nekih koji me vole, ima nekih koji me ne vole, isto koji ljudi. To je umjetnost. Jel te vole, jel te ne vole. No to je, kaže, neće pokolebati u njenom daljnjem kiparskom, slikarskom i performerskom umjetničkom radu. Jednog dana želja joj je biti kritičarka umjetnosti, a kao studentica nada se da će generacija današnjih studenata biti dostojna velikih imena koja su u Akademiju likovnih umjetnosti u Zagrebu završila prije njih.